Realizacija komunalnog programa za ovu godinu u delu rekonstrukcije saobraćajnice u Vranju zvanično je krenula danas. Krenulo se sa kompletnom rehabilitacijom ulice Jovana Jankovića Lunge u naselju Češalj, koja će od danas biti i zatvorena za saobraćaj. Radovi će trajati oko 30 dana, vrednost komunalnog programa u ovom segmentu je oko 40 miliona dinara. U narednom periodu radit će se na uređenju još 11 saobraćajnica u gradu, među kojima su ulice Kneza Miloša, Narodnog heroja Zmaj Jovina, Hristijana Karpoša, ali i puteva u seoskim mesnim zajednicama. Očekuje se da će radovi biti okončeni početkom oktobra. Račun Narodnog muzeja u Vranju još uvijek je pod blokadom zbog tužbe stanara solitera bloka Pošta Banka, a umeđu vremenu je sličnim povodom pokrenuta još jedna tužba. Račun Narodnog muzeja je blokiran na sumu od skoro 3,9 miliona dinara. Izvršnom presudom korist stanara i solitera D u bloku Pošta Banka. Gradsko veće još 2010. godine dalo saglasnost da Narodni muzej može sklopiti ugovore o korišćenju prostorija kao ateljeja za potrebe nekoliko poznatih vranjskih umetnika, koji su bili u obavezi da zauzvrat ovoj ustanovi godišnje ostave po jednu sliku. Oni su to i činili, pa je tako Narodnom muzeju ostavljen vredan legat koji sada broji nekoliko stotina umetničkih dela. Saglasnost gradskog veća odnosila se na period od 2010. do 2015. godine, mada su umetnici prostor dobili od nekadašnje opštine još u vreme SFRJ, kada su zgrade bile u društvenom vlasništvu. Zbog nedostataka zakonske regulative, dogovor između lokalne samouprave i umetnika je važio i umeđu vremenu, sve dok stanari nisu presavili tabak i tužili Narodni muzej. Sud je donao presudu u korist stanara, sa obrazloženjem da se ova ustanova neosnovano bogatila, što je krajnje nelogično, ali očigledno ima zakonsku osnovu, kaže direktor Narodnog muzeja Saša Stamenković. U prethodnom periodu je već doneta još jedna presuda, i to u korist stanara solitera C. Fondom vrednim 420.000 evra vlada Švajcarske će kroz program Swiss Pro podržati organizacije civilnog društva i lokalne samouprave da započnu i sprovedu socijalno inovativne projekte usmerene na potrebe ranjivih grupa i njihovo socijalno uključivanje. Kroz javne pozive koje traju do 3. avgusta, organizacije civilnog društva mogu dobiti bespovratna sredstva da nove ideje po meri zajednice, što im moto poziva sprovedu u delo, dok će odabrane lokalne samouprave prvo dobiti tehničku podršku, a zatim i sredstva za sprovođenje projekata u partnerstvu sa civilnim sektorom. Pravo učešća na javnom pozivu namenjenom civilnom sektoru imaju organizacije civilnog društva sa dokazanim iskustvom u sprovođenju projekata koji su usmereni na ranjive grupe. Večeras će u Vranjskoj banji sa početkom u 18 sati biti održana 18. međuokružna smotra Frulaša, Zlatna frula Juga Srbije. Prijavljen je 21 učesnik iz 5 okruga, a najmlađi među njima ima samo 6 godina. Oni će se takmičiti u 3 kategorije, izvorno, savremeno sviranje i duet. Stručni žiri dodeljuje prvu, drugu i treću nagradu u sve 3 kategorije. Smotra će se održati na platovu ispred restorana Kičer, a u slučaju jakog nevremena u sali nekadašnjeg restorana Kosovo. Za vreme trajanja manifestacije biće organizovana prodajna izložba etno radova. Inače, međuokružna smotra Frulaša u Vranjskoj banji se održava već 8 godina.